Uvođenje aplikacije za izdavanje uverenja o zdravstvenom stanju životinja ima za cilj da potvrdi da životinje koje idu na liniju klanja nisu lečene i da kao takve bezbedno ulaze u lanac ishrane. Budimir Plavšić, načelnik Odeljenja za zdravstvenu zaštitu i zaštitu dobrobiti životinja, kaže da bi aplikacija bila efikasna, mora imati pravni osnov. Sada ćemo sa veterinarima raditi na tome da se on uskladi, da budu u potpunosti adekvatan za živu primjenu. To ćemo raditi septembar i oktobar. Aplikacija se sređuje do kraja novembra. Praktična primjena je planirana od 1. januara 2018. godine i očekujemo da će onda digitalizacija i u ovom delu veterinarske službe biti u potpunosti efikasna. Vlado Teodorović, dekan Veterinarskog fakulteta, ističe da godišnje savjetovanje veterinara Srbije ima za cilj da obogati znanja učesnika, posebno kada je reč o uvođenju novih metoda dijagnostike. Ne znaju na fakultetu sve ono što se dešava u svetu, suviše je mali bilo koji fakultet sam po sebi, ali zato pribegavamo, na primjer, da pozovemo goste iz regiona ko se time bavi, ko što i oni nas zovu, ako oni ne znaju, a mi imamo stručnjake iz tog dela, tako da u potpunosti dobijaju informacije koje su im neophodne za funkcionisanje. 28. savjetovanje veterinara se održava u organizaciji Srpskog veterinarskog društva, u suorganizaciji Fakulteta veterinarske medicine i pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine.